Pjevačica i bivši sudija X-Faktora Emina Jahović sa prijateljima i saradnicima u Turskoj ubrzano prikuplja pomoć za građane Srbije i Bosne i Hercegovine koji su pogođeni poplavama, a prvi kontingent hrane, vode, sredstava za higijenu i drugih neophodnih stvari je već na putu ka najugroženijim područjima. Emine radi na tome da sve što je neophodno bude isporučeno u najkraćem mogućem roku. Organizovala je ljude u Turskoj, jedna tura pomoći je već na putu, a u narednih nekoliko dana će u različitim vremenskim intervalima pristizati sve što bude potrebno. Izjavili su u PR službi Emine Jahović.